Dnevnik, televizije Banat. Poštovani gledaoci, moje ime Ana Marić, vi gledate Dnevnik za 26. maj. Prema poslednjim podacima, u protekla 24 sata nije bilo preminulih od posljedica koronavirusa. U protekla 24 sata u Srbiji je testirano 3427 uzoraka osoba koje su zadovoljavale kriterijume slučaja, od čega je 34 pozitivnih. Hospitalizovano je 621 pacijent, od kojih je 11 na respiratoru. Od početka epidemije od posljedice infekcije koronavirusom preminulo je ukupno 239 osoba, smrtnost je 2,3%. Zamjenica direktora Instituta Batut Darija Kisić-Tepavčević izjavila je danas da se na koronavirus testira manje građana nego do sada, jer je manje osoba koje imaju indikacije za testiranje. Nijedna mera ne može da bude važnija i efikasnija od naše lične procjene rizika i sprovođenja svih traženih mera, držanja na bezbednoj udaljenosti, redovnog pranja ruku, kao i nošenja maski u zatvorenim prostorijama, zaključila je Kisić-Tepavčević. Voz sa medicinskom opremom iz Kine stigao je danas oko 11 sati u Beograd. Vozom kineske železnice dopremljena je medicinska oprema koju je Srbija nabavila od Kine za borbu protiv koronavirusa. Dopremljene su zaštitne maske, skafanderi, rukavice, naočare i viziri. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić obišao je danas radove na izgradnji petlje Batajnica. Petlja Batajnica je deo obilaznice oko Beograda, a njena izgradnja vredna je gotovo 10 miliona evra. Kako je ranije najavljeno, bit će potpuno završena do kraja godine, pa će građani Batajnice dobiti vezu sa autoputem i starim Novosadskim putem. Projekat izgradnje petlje finansiran je iz kredita Evropske banke za obnovu i razvoj, a obuhvata izgradnju saobraćajnica, uključujući most preko pruge, infrastrukturne instalacije kao i saobraćajnu signalizaciju. Za novčanu pomoć od 100 evra do juče se prijavilo 4,26 miliona građana. Redosred isplate zavisi od banke u kojoj imate račun, a postoji način da proverite da li vam je novac uplaćen. Potrebno je da prvo posjetite sajt Narodnog trezora gdje se nalazi opcija provera statusa prijave. Upišete svoje podatke i odmah ćete vidjeti da li je novac na vašem računu ili ne. Jednokratno ovlaštenje ostaje za 100 evra pomoći, te ukoliko neko ne može da podigne novac, može da ovlasti drugu osobu bez overe kod notara, samo uz ličnu kartu onoga koji ima pravo na pomoć i onoga ko novac podiže. Građani koji na dan 24. aprila ove godine nisu imali važeću ličnu kartu ne ispunjavaju uslove da se prijave za pomoć države u iznosu od 100 evra i to je razlog zašto se nekima posljednjih dana prilikom prijave pojavljuje natpis da su ukucali nepostojeće podatke. Kako se navodi u uredbi, na ovu vrstu pomoći nemaju pravo onima koji je istekla lična karta pre vanrednog stanja, a nisu je produžili na vreme. Izuzetak je napravljen samo za one kojima je lična karta istekla tokom vanrednog stanja, jer tada nije bilo moguće izvaditi novu. Radna jedinica Zelenilo komunalnog preduzeća 2. oktobar ovih dana sprovodi akcije košenja rastinja oko puteva koji vode ka selima oko Vršca. Kose se delovi zelenila i rastinja oko puteva ka 22 naseljena mesta grada Vršca, počevo od Vatina, Malog Žama i Markovca preko Gudurice i Velikog Središta. Imamo traktorske kosačice koje su spremne i kosimo pored puteva, znači poboljšavamo bezbednost u saobraćaju, isto tako radimo čišćenje te signalizacije i sve ostalo, ispravljanje te signalizacije koje je pored puta da bi svi učesnici u saobraćaju mogli bezbednije da koriste puteve. Plan i program se menjaju shodno vremenu, odnosno nevremenu, te su tako zaposleni u službi nakon prošlonedeljnog nevremena očistili sve što je vetar naneo i polomio. U okviru komunalca, odnosno gradsko zelenilo, je odradio odnosno očistio sve te, tako da kažem, stvari koje su se desile u tom prethodnom periodu, znači u toku tog nevremena, očistio polomljene grane, srušena stabla, kako bi, evo recimo, nalazimo se u gradskom parku, kako bi svi ovi šetači, kao što vidimo, i prolaznici mogli nesmetano da obavljaju svoje aktivnosti. Održavaju se redovno i zelene površine u gradu, kao i cvetni aranžmani postavljeni na gradskim trgovima. Čitavo leto mi održavamo, pored svih ovih stvari koje smo nabrojali, održavamo sve škole u gradu, održavamo sve vrtiće, gradske stadione, pomoćni stadione, znači sve javne površine koje su predviđene planom i programom.
Održava se svakako i Vršački breg, jezero, ali sva ona mesta gde su Vrščani navikli da se okupljaju tokom letnjih dana. Poslednji dan nastave na daljinu biće petak 29. maj za sve đake, saopštio je Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje. Osmaci se zvanično raspuštaju 5. juna, dok je završetak školske godine za učenike od 1. do 7. razreda osnovne škole 16. jun. Prve dve nedelje juna rezervisane su za organizaciju posebnih časova, u zavisnosti od toga da li đaci dolaze na pripreme za malu maturu ili da poprave ocene. Polaganje probnog završnog ispita je 2. juna, a male mature 17., 18. i 19. juna. Rezultati se objavljuju 23. juna. Maturanti gimnazija raspustili su se 22. maja. Učenici 3. razreda trogodišnjeg obrazovanja i 4. razreda stručnih škola završavaju školsku godinu 29. maja, dok je za ostale srednjoškolce kraj nastavne godine 19. jun. Za polaganje velike mature rezervisani su 4., 5. i 6. jun, dok će 24. juna maturanti moći da se prijave za željeni fakultet. Druga majska akcija dobrovoljnog davanja krvi održana je juče u Vršcu. U uslovima proglašenja pandemije procedura kod dobrovoljnog davanja krvi pored osnovne organizacije izmenjena je i odnosi se na 4 osnovna uslova koje davalac treba da ispuni. Ljudi koji su putovali van Srbije poslednjih 30 dana ili su bili u bliskom kontaktu sa osobama koji su poslednjih 30 dana putovali van Srbije ne mogu danas da dođu da daju krv. Osobe koje su posljednje 14 dana imale bilo kakav simptom respiratorne infekcije, kašalj, temperaturu grla koje je bolilo, zapušeno, curenje nosa, postoji neki navod da može biti kod mlađih osoba, najčešće gubitak mirisa ili ukusa, slabost, malaksalost, znači simptomi opšte gipitinog sindroma, također ne treba ljudi da dođu da daju krv, i ljudi koji su posljednje 14 dana bili u bliskom kontaktu sa ljudima koji su imali ove simptome koje sam naveo. Kako bi se sa druge strane ispunili svi propisani uslovi za organizaciju akcije, sada se odvija u prostorijama Crvenog krsta u ulici Zmajovina u Vršcu, a prema rečima nadležnih, bez obzira na izmene, davaoci se uvek odazovu. S obzirom da smo prevazišli taj neki najkritičniji period, možemo reći da se vraćamo u neki kontinuitet, odnosno da se broj dobrovoljnih davaoca krvi vraća na onaj broj koji se odazivao u ranijem periodu, jer svakako tokom trajanja vanrednog stanja očekivali smo da će biti smanjen broj dobrovoljnih davaoca krvi, tako da zahvaljujemo se svim onima koji su nastavili da se redovno odazivaju akcijama i takođe želimo da nagovestimo svima da prate naše objave, da prate medije, s obzirom da smo sada promenili mesto akcije dobrovoljnog davalaštva krvi i da će se akcije u buduće organizovati ovde u organizaciji Crvenog krsta. Prema podacima Zavoda za transfuziju krvi iz Novog Sada, sve krvne grupe su u deficitu, no sudeći po odzivu u Vršcu za koji kažu da je uvek iznad proseka, problema u snabdevanju neće biti. Naredna akcija planirana je za dve nedelje, tačnije u drugoj nedelji juna meseca. I u Plandištu je danas održana akcija dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine i Crvenog krsta Plandište. Tokom pandemije akcije Zavoda transfuzije krvi Vojvodine, koje su u Plandištu organizuju 3 puta godišnje, ponovo se realizuju po ustaljenom rasporedu. Potrebe za krvlju u tom periodu su zaista bile niže. Znate i sami da su zdravstveni centri, bolnice, uglavnom se orijentisale na prijem samo ovih bolesnika, da su primani samo hitni slučajevi i u tom slučaju su količine krvi bile zaista mnogo manje i mi smo se tome prilagodili. Pošto se sada već unazad dve nedelje praktično vraćamo i vratili smo se u jedno normalno funkcionisanje i stanje, potrebe za krvi su značajno skočile, mi smo pojačali aktivnosti, radimo akcije na terenima po ustaljenom rasporedu. Akciji su se, pored redovnih davalaca, odazvali zaposleni u Domu zdravlja u Plandištu, koji su, pored toga što su bili najizloženiji tokom epidemije, još jednom dokazali svoju humanost. To je samo još jedan dokaz naše profesije i našeg odnosa prema životu i zdravlju. Sigurno pozdravljamo ovakve dolaske i njihovo prisustvo. Želimo naravno da se ova aktivnost i dalje održi na ovom nivou. Ja zaista ovom prilikom sve pozdravljam i želim da zahvalim na svemu to što čine pre svega za bolesne ljude, a onda i za zdravstvenu službu, za nas.
20 puta je predsjednik opštine Plandište Jovan Repac do sada dao krv, po treći put zajedno sa članovima opštinskog odbora Srpske napredne stranke, ali pre svega kao primer svojim sugrađanima. Znajući da je bio COVID-19 i da i dalje postoje mere koje postoje i verovatno da će biti manji odziv uobičajenih građana, mi smo se kao opštinski odbor Srpske napredne stranke dogovorili da izađemo i da pomognemo u ovu akciju što većem broju. Upravo da bi podigli taj prosek koji Plandište iz godinu u godinu davalo što se tiče davalaca krvi. Naravno, nije naša prva akcija, ovo je naša treća akcija gde smo mi kao odbor izašli i pomogli i nebitno je to da li izlazimo kao odbor. Bitno je da razumemo da je to neophodno nekome. Ono što je primetno jeste veliki broj mladih koji su se odazvali akciji i koji, sledeći primer starih, postaju redovni davalci. 36. sednica Skupštine opštine Plandište zakazana je za sutra za 10 sati. Za dnevni red predstojeće sednice predložene su 4 tačke. Odbornici će prvo razmatrati i usvajati predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Plandište za 2020. godinu, drugi dopunski budžet, a nakon toga predlog odluke o ulaganju nepokretnosti u javnoj svojini opštine Plandište i povećanju osnovnog kapitala javnog preduzeća Polet iz Plandišta i predlog odluke o izmeni osnivačkog akta javnog preduzeća Polet. Druga autorka, koju se predstavlja u okviru 3D galerije Kulturnog centra Vršac, je Ivana Živić, sa izložbom Sobe od vode. Izložba se može pogledati na linku Ivane Živić od 26. maja do 6. juna. A Vršac je od pre 3 godine bogatiji za još jedan sportski klub, jedinstven u našem gradu. U pitanju triatlon klub Ahiles, koji će ovog leta po prvi put organizovati takmičenje u triatlonu, sportu koji obuhvata 3 discipline – plivanje, trčanje i biciklizam. Triatlon klub Ahiles osnovan je 2017. godine sa idejom da se promoviše triatlon, odnosno sport koji obuhvata 3 discipline. Inicijator za osnivanje ovakvog jedinstvenog kluba u našem gradu je Kristi Formanču, koji sam postiže vrhunske rezultate na takmičenjima širom sveta i koji ovaj sport želi da približi mnogobrojnim vršćanima, entuzijastima. To je sport koji sastoji iz 3 discipline, znači to su bazni sportovi, plivanje, biciklizam i trčanje. Tu postoje više distanci. Mi smo prvenstveno gledali da radimo neke te srednje dužine, pošto nemamo zatvoren bazen i malo je teže da se organizujemo sa samom organizacijom, jer jednostavno bazni sport koji nema jednu disciplinu je jako teško održavati u jednom gradu. Za sada nas ima nas petor koji se trudimo da podržimo taj klub. Što se tiče treninga, ozbiljni, mi imamo oko 10 treninga nedeljno, znači svaki dan po jedan i 2 do 3 dana i po 2 treninga. Znači, što se tiče nekih rekreativaca ko želi da to počne, malo da vidi, da osjeti atmosferu triatlona, može 3 do 4 puta nedeljno da trenira. E sad, pošto je naš sport se sastoji 3 sporta, znači plivanje, biciklizam, trčanje, znači svaki bi trebao bar po 2 puta nedeljno, znači to je minimum 6, ali pošto su ljudi početnici, dok se oni malo to opuste i dok malo skupe snagu i tako dalje, kao i svi, znači treba ipak malo treninga i jako je bitno da na početku bude to lagano, pa eventualno kako se stiče neka kondicija, da se to radi malo zbiljnije i tako dalje. Klub će po prvi put ovog leta organizovati jedinstvenu trku koja će biti održana u 2 discipline, a u kojoj će zbog trenutne situacije učestvovati isključivo takmičari iz naše zemlje. To će biti disciplina akvatlon, to je disciplina koja se sastoji iz plivanja i trčanja. Biciklizam ne možemo u Vršcu, nažalost, da održimo, zato što izlazimo na međunarodni put sa Rumunijom i mislim da to nećemo moći u Vršcu da odradimo. U Vršcu će se održavati takmičenje koje će privući uglavnom triatlon klubove iz Srbije. Zbog ove situacije nećemo moći imati goste iz Rumunije, eventualno iz Mađarske i Hrvatske, tako da ćemo pokušati ove godine da uradimo našu internu neku trku u Srbiji, a nadam se da ćemo sledeće godine, ako to sve lepo zaživi, da napravimo jednu veću međunarodnu trku. Na trci koja je planirana da se održi 12. jula, trčaće se prvo 3 kruga oko jezera, zatim se odmah uskače u vodu i pliva se 2 kruga unutar jezera, a odmah posle toga se opet trče 3 kruga oko jezera. Takmičenje je organizovano po kategorijama, od najmlađih pionira pa sve do seniora,
a priliku da se oprobaju imaće svi koji znaju da plivaju, bez obzira na fizičku spremu, ali na sopstvenu odgovornost. Kao posebno priznanje bit će proglašeni i najbolji Vrščani. Na samom kraju prognoza vremena. Vreme sutra u Vršcu i okolini promenljivo oblačno sa povremenim blagim vetrom i kišom. Jutarnja temperatura oko 9 stepeni, najviša dnevna do 19. Gledali ste Dnevni, hvala na pažnji. Dnevnik, televizije Banat. Televizija Banat informativni program realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.